Ljubitelje AMD-a u našoj zemlji početkom godine je prvi obradovao Comtrade, predstavivši premijerno računar baziran na platformi Spider. U međuvremenu, svoju ponudu je proširio još jednim sistemom koji u sebi sadrži AMD Phenom procesor, a namenjen je najzahtevnijem segmentu korisnika, ljubiteljima računarskih igara. Comtrade Perfect 6100 predstavlja uspešan spoj vrhunskih performansi, najnovije tehnologije i pristupačne cene koja širokom krugu kupaca pruža mogućnost uživanja u brzini. Srce sistema čini AMD-ov inovativni četvorojezgarni procesor Phenom 9550. Pored novog imena, ovaj procesor donosi gomilu tehnoloških inovacija koje mu omogućavaju da odgovori na najzahtevnije radne zadatke, bez obzira da li je reč o zabavi ili ozbiljnom poslu. U svakom slučaju, Phenom u kombinaciji sa chipsetom AMD 770 i grafičkom kartom Radeon HD 3850 sa 256 MB memorije omogućava korisnicima da se potpuno užive u omiljeno gaming okruženje. Matičnu ploču potpisuje kompanija Gigabyte i reč je o modelu iz vrhunske Six Quad serije koja pored visokih performansi i stabilnosti omogućava dosta prostora za proširenje sistema. Sistem do duše ne podržava pravljenje crossfire kombinacije, ali bez toga je reč o kvalitetnoj ponudi. Što se tiče memorijskih kapaciteta, ni tu se nije ni malo štedelo, pa kupac u startu dobija 2 GB sistemske memorije i Western Digitalov hard disk kapaciteta 500 GB. Dovoljno da u startu zadovolji apetite Viste i sve zahtevnijih multimedijalnih i gaming sadržaja.